Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović podnio je nove krivične prijave zbog navodnih malverzacija u preduzeću EkoDep. Skupština osnivača preduzeća EkoDep, koje upravlja regionalnom deponijom u Bijeljini, prekinula je danas, a da nije usvojen ni dnevni red. Osnivači preduzeća EkoDep su grad Bijeljina i opštine Lopare, Ugljevik, Teočak i Čelić. Po osnovu uloženog kapitala, najveći udio u ovoj firmi ima grad Bijeljina, 67%. Međutim, grad Bijeljina je tek nakon 17 mjeseci borbe pred pravosudnim organima uspio da dobije presudu koja to dokazuje. Zašto? 17 mjeseci borbe, jer je skupština grada Bijeljina, pored toga što štiti bahate korumpirane direktore, ona je donosila i nezakonita rješenja o imenovanju predsjednika, odnosno predstavnika skupštine u ovom preduzeću. Samo da se mimo zakona odlučuje i da se skriva kriminal u ovom preduzeću. I onda danas je se verifikovala presuda pred skupštinom preduzeća, gdje je jasno rečeno da je gradska uprava na čelu sa gradonačelnikom predstavnik kapitala. Sjednica skupštine EkoDepa međutim nije mogla biti nastavljena jer neki predstavnici opština osnivača nisu željeli da izglasaju dnevni red. Zašto? Jer u tačkama 5 je na dnevnom redu za koji su prvo glasali pa se unutar sjednice predomislili u tački 5 koja kaže uvođenje revizije u ovo preduzeće, da prevrnemo sve onu dokumentaciju i da dokažemo koliko su novca pokrali narodnog iz ovog preduzeća. I dokazano i na ovoj sjednici da predstavnici opština Ugljevik i Lopare štite bahate korumpirane direktore, a jedan od njih se upravo nalazi na čelu preduzeća EkoDep. Čovjek na čelu EkoDepa Dragiša Marjanović ima drugačije tumačenje onoga što se u toj firmi danas dogodilo. Kaže da gradonačelniku nije stalo do likvidnosti firme, nego do nečeg drugog. Ja kao direktor sam samo prisustvovao ovoj sjednici, nisam imao pravo ni glasa, niti odlučivanja. Jednostavno, ostali osnivači nisu bili za to da on bude predsjednik skupštine, a njemu je očigledno stalo da bude predsjednik i pod cijenu da se skupština ne nastavi kao što se i nije ni nastavila. Gradonačelnik tvrdi da je Marjanović nezakonito izabran za direktora ovog preduzeća, zato gradska uprava podnosi krivičnu prijavu protiv odgovornih. Zbog sve one procedure oko izbora izvršnih organa konkretnog direktora, podnijela danas novu krivičnu prijavu protiv člana komisije koji je zastupao opštinu Lopare zbog osnova sumnje da je zloupotrebio svoj službeni položaj. Petrović dodaje da postoji osnov sumnje da su članovi komisije prepravljali zapisnik te umjesto prvorangiranog izabrali trećerangiranog kandidata na mjesto direktora EkoDepa.